Članovi Udruženja boraca Četa Petar Pandurević u Memorialnom sportsko-rekreativnom kompleksu Stanica Pale organizovali su donatorski ručak da bi prikupljenim sredstvima pomogli demobilisanim borcima ove Čete kojima je pomoć potrebna jer udruženje još nije registrovano pa nemaju svoj žiroračun, naveo je predsjednik Skupštine ovog udruženja Siniša Lasica. Imamo veliki problem o samom formiranju udruženja. Mi smo predali sve relevantne papire da se registrujemo, ali sudovi u Republici Srpskoj su u štrajku, tako da mi nismo uspjeli još se registrovati. Iz tog razloga mi danas ovo nazivamo donatorski ručak, jer da smo uspjeli registrovati se, imali bi žiro račun i sve bi bilo lakše. A sve to bi služilo i služit će za pomoć našim borcima, porodicama poginulih boraca u bilo kom smislu, ne daj Bože smrtnog slučaja, tako i bolesti, a tako i samog preživljavanja u ovim teškim vremenima. Mi ćemo na tom cilju da istrajemo i to nam je glavni cilj. A samo udruženje je član i bit će član boračke organizacije opštine Pale sve do momenta dok uspijemo sa njima, odnosno oni sa nama, da se dogovore oko svih aktivnosti, a mislim da je došlo vrijeme da predsjednik boračke organizacije Pale bude iz ove jedinice. I mi ćemo taj prijedlog uputiti sigurno na predsjedništvu boračke organizacije, odnosno skupštine gdje će biti glasanje. Nadamo se da će naš zahtjev biti ispunjen. Borci Čete Petar Pandurević, koja je djelovala u sastavu Trebevićkog bataljona Vojske Republike Srpske, u ratu su osvjetlali obraz i iz rata izašli svjetla obraza, očekujući, kako je naveo Puniša Lučić, potpredsjednik Skupštine Udruženja boraca Četa Petar Pandurević, da će boračka organizacija opštine Pale malo više pažnje posvetiti demobilisanim borcima i porodicama poginulih boraca. To ne znači, naveo je Lučić, da će udruženje istupiti iz boračke organizacije Pale. Mi ne istupamo ukoliko se naši stavovi moramo sjesti i dogovarati se. Ukoliko se prihvate naši stavovi, mi smo za jedinstvenu boračku organizaciju. Nismo da razbijamo boračku organizaciju. A što tražite od boračke organizacije? Kao prvo, nikada nije napravljena socijalna karta. Znači, nema uopšte se uvid u stanje porodica, poginulih boraca i borca. Kako oni žive, od čega žive, da li rade, šta vlast aktuelna pomaže borcima, na koji način i ostalo. Imamo mnogo nezaposlenih, a ne pružaju neku perspektivu. Sva perspektiva je kroz neke vladine ili nevladine organizacije. Djeca se ova okreću političkim partijama mjesto da se okrenu poslu. Udruženje boraca Četa Petar Pandurević osnovano je 25. februara ove godine.